12. po redu međunarodni turnir u ritmičkoj gimnastici Trofej Novog Sada održao se u velikoj sali Sportskog centra Vojvodine. Ovaj turnir organizovao je Novosadski klub ritmičke gimnastike Ritmika. Pripreme za ovakve turnire su višemesečne. U suštini, no 12. nam je turnir po redu koji organizujemo, tako da kako je turnir rastao, raslo i naše iskustvo kod pripreme turnira. U principu jeste naporno i teško, ali kad sve ovako lepo ide kao što ide danas, kad vidimo ovoliko veliki broj delegacija, takmičarki pa i reprezentacije među njima ovde, onda zaista vredi ovog truda. Trofej Novog Sada trajeće 2 dana, ulaz je slobodan za sve posetioce. Na takmičenju su učestvovali 44 sportske delegacije sa oko 550 takmičarki iz Izraela, Rumunije, Švajcarske, Litvanije, Austrije i drugih zemalja. Ovaj turnir podržan je od strane Gradskog veća za sport i omladinu. Novi Sad je bogatiji za svako novo takmičenje koje je u toku godine na programu dešavanja u našem gradu. Sigurno da nam je drago da ovakav tip i ovaj nivo takmičenje se organizuje kod nas i mi jesmo tu da podstičemo razvoj i masovizaciju sporta u gradu, tako da čestitam i organizatorima i naravno deci sigurno koje se bave i koje čine ovaj sport ovakvim kakvim jeste. Novi Sad od ove godine po prvi put ima juniorsku reprezentativku u ritmičkoj gimnastici. Ovaj sport postaje sve zastupljeniji među novosadskim devojčicama i samim tim raste kvalitet vežbačica na takmičarskom nivou.